Predstavnici boračke organizacije Iliđanski borac okupili su se danas u Kasendolu da bi paljanjem svijeća i polaganjem vijenaca odali počast svojim saborcima koji su dali život za Republiku Srpsku. Ove godine sve planirane aktivnosti, svečana akademije i koncerti otkazani su zbog tragične smrti Miloša Ostojića, čiji otac bio borac Vojske Republike Srpske. Jednostavno nismo imali srca, odnosno kratak je period od tog ubistva, tako da je prošireno predsjedništvo Iliđanskog borca donijelo odluku na skroman način da obilježimo dan Republike Srpske 9. januara. 23 godine nakon otadžbinskog rata demobilisani borci danas žive na ivici egzistencije, ali se nadaju da će biti bolje. Borci, o njima se slabo vodi računa, znači ljudi posebno starosne dobi od 55 pa najviše godina nisu zaposleni, daleko su od penzije, žive na ivice egzistencije, tako nadam se da će biti neki prosperitet, da će se pogledati u to, jer ipak su oni stvorili ovu Republiku Srpsku, znači odnosno državu u kojoj mi živimo, i nadam se da će se poboljšati uslov života. Prvo da čestitam svim građanima Republike Srpske, pogotovo saborcima Vojske Republike Srpske i Ministarstva unutrašnjih poslova koji su učesnici rata, ovo zadnje otadžbinskog rata, da im čestitam dan Republike, to je nešto ono najsvetije za što smo se mi borili. Dobar procenat boraca bi rekao da nije zadovoljan sa svojim statusom, jer im nije sistem, institucija, država, entitet, republika vratila na svoj način. Ja uvijek kažem da borci Vojske Republike Srpske vole Republiku Srpsku, ali isto tako i Republika Srpska treba da voli svoje borce Republike Srpske. Kako to da im pokaže? Pa normalno da je pokaže kvalitetnim zakonima, kvalitetnim prihodima i kvalitetnim pažnjima kroz pitanju. U pitanju su i penzije, u pitanju su borački dodaci, u pitanju za prioritetnog zapošljavanja djece poginulih boraca, u pitanju zapošljavanja i djece demobilisanih boraca i ratnih vojnih invalida. Demobilisani borci, ratni vojni invalidi, ali i svi građani Istočnog Sarajeva ponosni su na svoju Republiku Srpsku, što su pokazali isticanjem zastava na lokalnim institucijama, trgovima, ulicama i porodičnim domovima.